Uskoro počinje obeležavanje praznika opštine Paraćina, za tu priliku je, kao i svake godine, turistička organizacija pripremila nekoliko manifestacija. Jedna od njih je Art Fest, koji će ove godine biti izuzetan. Po prvi put ove godine biće nam čast i zadovoljstvo da ugostimo filharmonijski orkestar Amfilohija iz Grčke, koji je jedan od orkestara čuvenog grčkog kompozitora Mikisa Teodorakisa, koji će nastupiti kod nas u Paraćinu 29. avgusta sa početkom u 20 časova. Koncert će biti održan u centru grada, kao što su već naši građani navikli na to. Ono što je interesantno što se tiče tog koncerta je da će na bini biti preko 40 muzičara. Isključivo će se svirati muzika Mikisa Teodorakisa i Paraćin će biti jedini grad u Srbiji gde će ovaj filharmonijski orkestar održati svoj koncert. 40 muzičara na sceni. Da. To je izvodljivo u našim uslovima? Pa izvodljivo je. Uz naše napore uspeli smo da organizujemo binu i scensku opremu i sve što je njima potrebno da bi oni pružili našim građanima kvalitet zvuka i taj kvalitet muzike, tako da verujem da će naši građani uživati, a i ono što je interesantno, očekujemo, još uvek nismo dobili zvaničnu potvrdu, ali očekujemo i dolazak diplomatskog kora iz Grčke ambasade. I druga manifestacija Etnofest između ostalog donosi prijatno iznenađenje koje je namenjeno zaljubljenicima u džez. U okviru Etnofesta organizovat ćemo prodajnu izložbu ručnih radinosti i narodnih radinosti u centru grada gde će naši sugrađani moći da vide, a i da kupe nešto od tradicionalnih rukotvorina, džempera, kapa i ostalih stvari. I po prvi put u Paraćinu organizujemo jedno lepo dešavanje, a to je veče posvećeno džezu i mi smo odlučili da ga nazovemo džez veče, gde će nastupati grupe Stoics i grupa Kepa i Free Spirits. Podsjetio bih samo da je Kepa čuveni bubnjar iz grupe Smak. Ono što će pratiti Etnofest su izložbe u kulturnom centru i izložba starih LP ploča posvećenih džezu u našem zavičajnom muzeju. Ni ove godine neće izostati dečiji karneval, koji će biti održan 17. septembra, gde će proći defile raznih dečijih grupa kroz naš grad, imaće priliku da se predstave na bini i da kasnije pogledaju predstavu posvećenu njima. I za finale obeležavanja praznika opštine organizacije turističke organizacije još jedna muzička poslastica. Koncert povodom dana opštine koji će ove godine biti održan 24. septembra i evo ja mogu da ovako ekskluzivno kažem da će ove godine nastupati Sanja Ilić i Balkanika. Svi koncerti se održavaju na gradskom trgu i počinju 21 sat, sem koncerta orkestra Mikisa Teodorakisa koji počinje sat ranije.